Dobro veče, poštovani gledalci, i u Infaktu televizije Marš za četvrtak 16. jul. Moje ime je Aleksandar Maksimović. U našoj drugoj informativnoj emisiji za danas saznajte šta je aktuelno u Valjevskom kraju. Evo nekih od tema za početak. Gradska direkcija nastavlja sa radovima na sređivanju grada, na redu park na Jadru. Valjevo izdvaja 15 miliona dinara za realizaciju lokalnog plana zapošljavanja. Naš grad u petak domaćin međunarodne konferencije na temu reindustrializacije, privlačenje investicija i programa podrške privredi. Gradska direkcija u ponedeljak je raspisala tender za sređivanje parka na Jadru, najavio je prilikom otvaranja Karađorđeve ulice direktor gradske direkcije Dragan. Park Videoci ili Park na Jadru nastao je početkom 20. veka inicijativom Društva za olepšavanje Valjeva i do danas predstavlja pravu galeriju na otvorenom izuzetnih skulptura Videoci. Park je u maju mesecu prošle godine bio poplavljen i još uvek se vide tragovi majske katastrofe. Direktor direkcije najavio je skoro sređivanje ovog parka, kao i dela oko spomenika doktoru Miši Pantiću. Ono što je možda i ekskluzivno, mi smo juče raspisali tender za park na Jadru, koji je ovde u blizini nekih 10 metara od Karađorđeve, sa rešavanjem ovog malog parkića oko trga, oko spomenika doktora Miši Pantiću, mi ćemo dobiti možda jedan najlepši kutak u gradu. I to sve kažem u prilog da Valjevo bude lep grad, a red je da se bavimo malo i tim, a ne samo saniranjem šteta i otklanjanjem nekih problema koji nastaju usled nepogoda ili nekog ljudskog nemara. U parku na Jadru se na jednom relativno malom prostoru nalaze skulpture Vide i Ocić koje predstavljaju narodne heroje Valjevskog kraja iz Drugog svjetskog rata. Skulpture su savršeno uklopljene u ambijent parka koji je formiran kao specifična botanička bašta na obali Kolubare. Ranije je postojala ideja da se izradi internet prezentacija o parku Vide i Ocić, odnosno o parku na Jadru. Sajt bi sadržao informacije o autorki i njenom delu, a posebna pažnja bila bi posvećena skulpturama koje se nalaze u parku, njihovom nastanku i istoriji. Ova ideja nije nikada realizovana. Park koji nije pretrpeo oštećenja od poplava, a koji je prilično zapušten, je i park na Petom puku. Park je nastao na mestu gde su 27. novembra 1941. godine Nemci streljali 261 partizana i rodoljuba. Poslednji put tu je ulagano 2003. godine kada je Zavod za zaštitu spomenika Valjevo izvršio rekonstrukciju svih oštećenih ploča. Od tada u parku nije ništa rađeno. Ove godine iz gradskog budžeta za realizaciju lokalnog plana zapošljavanja izdvojit će se 15 miliona dinara. Od 2007. godine iz gradskog budžeta izdvajaju se sredstva za podsticaj zapošljavanja i to kroz četiri vrste subvencija. Subvencije za zapošljavanje poslodavcima, podršku samozapošljavanju, stručnu praksu i javne radove. Za te namene odlukom Gradske skupštine izdvojit će se za 2015. godinu 15 miliona dinara. Godinama grad Valjevo od 2007. godine donosi lokalni akcioni plan i u tom periodu, odnosno za u periodu od 8 godina je uposlio, odnosno finansirao 678 lica. Složit ćemo se da to nije malo i da su ozbiljna sredstva izdvojena iz budžeta grada. Što se tiče lokalnog akcionog plana i tih 15 miliona o kojima pričamo, mi moramo znati da se radi o subvencijama, kao što ste i sami rekli. Šta to znači? To znači da mi subvencionišemo zapošljavanje. A to znači da smo ove godine bili i prethodnih godina ograničeni sa subvencijama u budžetu. Mi smo maksimalno mogli u subvencijama u budžetu da odvojimo 30%, tako da više sredstava nismo mogli da odvojimo. Kroz program stručne prakse pružit će se prilika nezaposlenim licima sa sedmim stepenom stručne spreme koja ne mogu praksu obaviti u privatnom sektoru i u odnosu na prošlu godinu broj je povećan sa 10 na 20 lica. U okviru istog programa za još po 5 lica sa četvrtim i šestim stepenom stručne spreme također će se finansirati kroz program stručne prakse. Obzirom da se prošle godine nije finansirao program javnih radova, ove godine broj korisnika subvencija po ovom osnovu biće veći. Usled poplava koje su nas zadesile 2014. godine, mi smo u rebalansu budžeta da bi obezbedili dovoljan broj sredstava, da bi sanirali posljedice od poplava, mi smo morali da skinemo program javnih radova. Tako da ove godine smo stvarno akcenat stavili, veći akcenat na javne radove, tako da će oni u ovim programu uposliti 60 do 70 ljudi. To je jedna stvar. Javni radovi traju od 3 do 6 meseci. Šta to znači? Oni su definisani konkursom. Poslodavci imaju pravo da konkurišu, što znači da mogu konkurisati sa sedmim i sa prvim i drugim i trećim i četvrtim i šestim i sedmim stepenom. To je činjenica. Zavisi kakvi će programi biti. Mi predviđamo da
lokalnim akcionim planom, odnosno javnim radovima, najveći akcenat bacimo na saniranje infrastrukture. Znači, u tome jeste suština i činjenica da nećemo moći mnogo da zaposlimo u sedmom stepenu. Što se toga tiče, to je činjenica. Ali zašto smo u stručnoj praksi 20 kandidata, opredelili smo 20 lica sa sedmim stepenom stručne spreme. Međutim, u odnosu na prethodne godine, najveći broj poslodavaca je se javio za potrebom za sedmim stepenom. Ove godine smo analizirali te podatke i tako smo došli do toga da bih mogli da uklopimo u tih 15 miliona, da ćemo najviše finansirati sedmi stepen. Plan se donosi u skladu sa nacionalnim planom zapošljavanja i u saradnji sa nacionalnom službom. Mi kao lokalna samouprava nemamo pravo da finansiramo bez nacionalne službe, da finansiramo bilo koje lice što se tiče, odnosno sufinansiramo, odnosno subvencionišemo bilo koje lice bez nacionalne službe za zapošljavanje. I to je vrlo bitna stvar. Mi svake godine potpisujemo ugovor koji se odobrava u centrali u Beogradu nacionalne službe i tako dobijamo zeleno svetlo da možemo sarađivati sa nacionalnom službom, ali ovakav plan prihvata i nacionalna služba. Ovaj plan je urađen, kao i prethodnih godina, urađen u saradnji sa nacionalnom službom i svi elementi koji su stavljeni u plan su dobijeni i podaci su dobijeni iz nacionalne službe. Uslove za konkurs daje Nacionalna služba zapošljavanja koja ujedno vrši monitoring sprovođenja plana. Konkurs će biti objavljen na sajtu Nacionalne službe zapošljavanja i grada. Naš grad će u petak 17. jula biti domaćin četvrte po redu međunarodne konferencije na temu reindustrializacije, privlačenje investicija i programa podrške privredi. Konferencija će se održati u hotelu Grand u terminu od 10 do 14 časova. Grad Valjevo od oktobra 2014. godine učestvuje u međunarodnom projektu Mreže industrijskih zajednica, građansko društvo za reindustrializaciju Evrope u okviru programa Evropa za građane. Projekat se finansira iz fondova Evropske unije. Nosilac projekta je Delta Partner iz Poljske. Grad Valjevo učestvuje kao partnerski grad na projektu zajedno sa još 9 gradova iz Poljske, Češke, Slovačke, Francuske, Nemačke i Slovenije. Projekat se realizuje do januara 2016. Ovim projektom predviđeno je da se između ostalog tokom 2015. i početkom 2016. održi i 7 sastanaka konferencija na različite teme u 7 partnerskih gradova učesnika na projektu. Grad Valjevo će sutra, 17. jula, biti domaćin četvrte po redu međunarodne konferencije na temu reindustrializacije, privlačenja investicija i programa podrške privredi. Učesnici konferencije su partnerski gradovi na ovom projektu iz pomenutih 6 država Evropske unije i predstavnici grada Valjeva i opštine Koceljeva. Konferencija će se održati u hotelu Grand od 10 do 14 časova. Planirano je da se konferencija sastoji iz 2 panela. Prvi panel bi se bavio modelima i iskustvima privlačenja investicija u gradu Valjevu i Srbiji, a drugi panel bi govorio o programima podrške privredi, dobroj poslovnoj klimi i reindustrializaciji. Važnost konferencije se ogleda i u prilici da sa partnerima iz država članica Evropske unije se stvori međusektorska mreža između industrializovanih gradova u kojoj će partneri moći da razmenjuju znanja, iskustva i dobre prakse o pitanjima industrializacije i reindustrializacije, podrške privredi, privlačenju investicije, kao i da uspostave i unapređuju saradnju na projektima od zajedničkog interesa i da konkurišu za sredstva kod fondova Evropske unije. Ostanite uz nas, u nastavku ćete saznati i ovo. Kakva ishrana se preporučuje na velikim vrućinama? Od večeras počinje noćno kupanje na petničkim bazenima. Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. DM Valjevo. Uvoz i prodaja izuzetno očuvanih i dobrih automobila sa Euro 3 i Euro 4 normom. Firma DM Valjevo. Kvalitetna vozila, profesionalizam i konkurentnost cena. Sinonim za uspeh u prodaji polovnih vozila. DM Valjevo. Na prodajnom mestu vas čeka iskusno osoblje koje će doprineti vašem pravom izboru. Prilikom kupovine vozila, moguća probna vožnja kako biste se uverili u kvalitet i ispravnost vozila. Prodajno mesto našeg autoplaca nalazi se u Valjevu, izlazi iz Valjeva, magistralni put Valjevo-Beograd, ulica Vladike Nikolaja, BB Popučke, kod NIS Jugopetrol benzinske pumpe. Pronađite automobil po svom ukusu. Autoplac DM Valjevo. Prepoznatljivo,
i jedinstveno. Valjevsko pivo. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 3522 991. Sportsko-rekreativni centar Petnica. 30 godina sa vama. Uživajte u čistoj termalnoj vodi i iskoristite jedan od brojnih sportskih sadržaja. Za najmlađe smo organizovali školu plivanja. Godina vama na usluzi. Va Wireless, najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se 062 235 787. I bez bazena su naši mladi vaterpolisti među najboljima u Srbiji, a sada imamo pokriven bazen. Nema granice, postani vaterpolista. Prijavi se na 060 1313 939 i www.vkvalis.com. Vaterpolo klub Valis. Interno, preko puta stanice Evropa bus. Interno. Autogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Nutricionisti i lekari savjetuju da se na velikim vrućinama jede češće, pomalo, da se uzima voće i pije dosta tečnosti. Međutim, mi ovom prilikom nismo razgovarali sa stručnim osobama o toj temi, već smo pokušali da dobijemo savjet od običnih domaćica šta spremati u letnjim danima. Evo šta su nam rekle. Kako za naredne dane meteorolozi najavljuju veoma visoke temperature, koje će za vikend dostizati vrednosti preko 35 stepeni Celzijusove skale, mi smo se zapitali šta spremati za ručak na tako velikim temperaturama i da li uopšte kuvati. Otišli smo na Valjevsku pijacu gde smo potražili odgovore. Najbolje jesti po ovoj vrućini. Nešto kiselo, sveže, eto tako, piti sokove. Evo, kuvate vi nešto? Ja kuvam stalno. Kuvate iako je vruće, pa šta spremate? Za šta se opredelite? To nije sigurno pasulj. Ne. Kupus, siguranija, grašak, čorba. Pa najobično ove povrće i tako, paprika sa sirom i tako, tikvice pohovane i tako. Paprika sa sirom, je li to ona? Punjena sirom. Kao turšija? Tako nešto. Ne, nije pržena, perčena je to, nego? Ne, pa napune se paprike pa se stavi, pa se malo isprži i tako dalje. Pitajte do one domaćica. On neće nam kaže, ali spremate nešto, kuvate? Po šta ja znam, buranija, šta ja znam, pasulje, tako. Punim paprike, onda spremam tako buraniju, ovo što uglavnom sezonu. A prženje? Prženje, pa ponešto, ponešto. Pa uprži paprike, paradajz i tako nešto, starija žena, 90 godina.
Ali se ne kuvate ništa sada na vrućini? Pa kuvo, ja bi kuvala da sam kuća, ali nisam kući. A šta bi kuvali? Pa kuvala bi piletinu, kuvala bi meso, kuvala bi... Ja verujem se sam više od kuće nego što, kako šta stigne. To mi je najbrže i najlakše. A šta vam je najlakše na ovoj vrućini da sprema? Slanine i paradajz? Nije, ma kakve slanine? Ako ima nekog povrća, najbolje. A šta vi spremite? Ja nisam ti kod kuće, uvete samo što večera nekad kompirića, nekad nešto prženo. Sino sam pravila sataraš, doveteću pljeskavice i kako šta kad imade. Salate obavezno. Paradajz, ako nema paradajz, ima hrastovac. A šta biste spremili da ste kući? Ali biste kuvali nešto? Ja bi kuvala šta imade, nekad sarme, nekad gulaš, nekad nešto, nekad nešto. Bilo. Nije vruće za gulaš u sarme? Što nije vruće? Pa ako je vruće, mi moramo da jedemo iako je vruće. Ne možeš ti jesti sada na toploti salamu, kobasicu i to. A šta kuvate? Šta prosto? Supice, čorbice. Voće i povrće, to je najbolje. A šta, kako spremam? Gospođe, evo ti opet dinara. Kako spremam? Pa lepo srce se sprema. Znaš kako se sprema? Imaš, kuvaš blitu, kuvaš panač, kuvaš... paradajz, salatu, krastavce, papriku pržiš, to ti je to sad najlepša hrana, buranija i to, to se sad jede i to je zdravo i dobro. Šta najviše vole vaši ukućani od toga? Pa vole najviše paradajz, blitvu, krastavce, papriku prženu i tako. Vredne domaćice ispričale su nam i recepte za jela koje one najčešće spremaju svojim ukućanima. Kako spremate sataraš? Pa lepo, upržimo prvo lukac, pa dodamo papriku, pa paradajz na kraj. Neko prži jaje, neko porodica ne voli, samo tako. I ne stavljate meso unutra? Ne, nikako meso. Pržim ga obično na ulju, najviše volimo na ulju. I tako, eto, malo stavim bagete, kaščicu jednu i to je to. Pa tikvice da se ispohuju isto i one na brzo režu se na kolutiće i onda ovamo napravi se, umute se jaja i brašno i onda i provlačiš i stavljaš u vruće ulje. Kako blitu spremate? Ja papriku spremam, blitu spremam, obarim je dobro, skuvam i kad je skuvam dobro u slanoj vodi, prvu vodu skuvam dobro i onda je odcedim tu vodu. Pa sipam drugu i u drugoj se vodi kuva malo 5-10 minuta, odsjedim i stavim u džerđe i odsjedi se iseckam, a vamo spremim zapršku, stavim svašta ili jednog luka i drugog luka i paradajza i to. I napravim zapršku i stavim tu, posle tu iseckanu blitvu i to kuva. A meso posebno kuvam i samo stavim, kad je hoću da stavim gustu, ja je ostavim pa stavim meso na nju i tako. Stavite meso, stavite šagareku, stavite celer, stavite sve povrće i čorbica, cukru. Ipak bez mesa ne može? Pa može i bez mesa, isto. Svakako nezaobilazna je salata. A koju salatu najradije spremate? Samo paradajz sad, trenutno. Koje salate? Paradajz, kokos, svašta. Dobro, a od salate šta najradije jedete? Najviše jedemo krastavci i paradajz. I naravno, ne može se bez vode ili soka. A šta pijete na ovoj vrućini? Kako šta, ako imam pare, ja kupim sok, ako nema, pijem vode. A neki domaći sok, možda od limuna ili nešto da napravite sami kući, ne? Pa nemam para, limun je skupo. A domaći sok joj pravite? Ne pravim uvjetne, sad nema. Nije ostalo od prošle? Imam dobre vode, ako treba i vama da podajem. Limonadu? Pa nismo, dakle pare sejom. Treba da uradi ovde. Kopam tamo, ovde mogu da prodam. Plaćam tezgu 35 godina, a gorivo vi poštove, za oču. Eto, ništa ne možemo da uradimo. Mi smo ispod nule. Katastrofa. Eto, a imamo paradajza, 22 najlona imamo. 5 paradajza i 18 paprike. Sve po 25 najlona. Ovu vodu, kako se zove, MG, da kažem, najviše iz friždera, da. MG Mirela. Pa, sokove, kiselu vodu, pravimo tako li vodade i to. Sok od kupina, sad od ovih novih kupina, a imam i od prošle godine i od malina i od kupina sok.
i to pijem i to je redovno. A uzimam svakodnevno, uzimam flašu onu u vode, u, što je reklamiraju za srce u žinaci. To je moja hrana i to je to. To je to, sve ću. Pored svih savjeta, možda je najjednostavnije da poslušate sami sebe. Možete zaobilaziti kuhinju u širokom luku, ne paliti šporet ili rernu i provoditi vrijeme na terasi ili na plaži, izigravati gosta na domaćem terenu. Ali uvek slušajte svoje želje i udovoljite im. One će vas u većini slučajeva dovesti do velike kriške lubenice ili dinje, hladne kafe, supe ili jogurta, osvežavajuće salate od povrća, a neće vam biti mrska ni hladna breskva, kajsija ili šljiva. Uveče će vam se prijesti meso sa roštilja ili brzo spremljena testenina, a možete zgrešiti sa frapeom, sladoledom, hladnim pivom ili čašom vina. Kad bolje pogledate, vaše instinktivno hranjenje po ovim vrućinama ne razlikuje se mnogo od onoga što savjetuju nutricionisti. Zato uživajte u letu i jedite samo ono što prija vašoj duši i telu i ne zaboravite da pijete puno tečnosti, naročito vode. A visoke temperature omogućile su da se na bazenima sportsko-rekreativnog centra Petnica organizuje noćno kupanje. Večeras, prvi put ove sezone, za ljubitelje noćnog kupanja bazen će biti otvoren od 21 sat do ponoći. Velike temperature omogućile su da se na bazenima sportsko-rekreativnog centra Petnica organizuje noćno kupanje. Večeras, prvi put ove sezone, za ljubitelje noćnog kupanja bazen će biti otvoren od 9 do 24 časa. Ukoliko budu povoljni vremenski uslovi, noćno kupanje biće organizovano i naredne sedmice, osim vikendom. Cena ulaznice za noćno kupanje je 200 dinara. Visoke temperature u julu mesecu povećale su posetu na petničkim bazenima, čiji broj vikendom prelazi 6.000. Rekord po broju posetilaca je i dalje 2012. godina, kada je u jednom danu bazen posetilo više od 4.000 kupača. Za kraj jula ili početak avgusta na petničkim bazenima organizovat će se revijalni mečevi, odbojke na pesku, na terenu na kojima se očekuju i sadašnji i bivši reprezentativci. Vaterpolo klub Valis izgubio je od ekipe Sente sa 9:7 u prvoj utakmici druge lige Sever. Vaterpolisti Valisa nisu uspjeli da zabeleže pobedu na startu takmičenja u drugoj ligi Sever. Na gostovanju u Senti poraženi su od istoimene ekipe sa 9:7. Valjevski tim u ovom susretu igrao je bez pojačanja jer nisu imali pravo nastupa u ovoj utakmici, ali je ekipa ipak uspjela da vojstvo domaćina od 8-2 ublaži serijom od 5-0 u posljednjem delu susreta. Ipak nedovoljno da se napravi preokret i upišu prvi bodovi u ovogodišnjem takmičenju. U klubu nisu nezadovoljni startom takmičenja obzirom na sastav tima koji je nastupao u Senti. Drugo kolo igra se već u subotu 18. jula, a Valis će biti domaćin ekipi Mladosti iz Pančeva koja je u prvom kolu izgubila od Valisa 93 sa 7:4 u utakmici koja je odigrana u Valjevu. Ove godine u drugoj ligi Sever takmiči se 4 ekipe i ukupno ima 6 kola. Dva valjevska kluba koja se ove godine nalaze u istoj ligi sastaće se u trećem kolu 25. jula. U četvrtom kolu Valis će biti domaćin ekipi Sente, 1. avgusta putuju u Pančevo, a posljednje kolo igra se 8. avgusta. Vaterpolo klub Valis pre dve godine igrao je u prvoj B vaterpolo ligi. Prošle godine propustili su takmičenje u seniorskoj kategoriji, ali imaju ambiciju da ove godine pokušaju da ponove uspjeh i steknu status prvoligaša. I narednih dana polje povišenog vazdušnog pritiska obezbeđivaće vedro nebo iznad Srbije. Ostajemo pod uticajem tople vazdušne mase koja struji sa jugozapada, tako da se u danima koji slede očekuje sve toplije vreme. Sa kojim temperaturnim maksimumima saznajmo u narednim minutima. Meteorološkog zavoda u Srbiji se u petak očekuje sunčano i još toplije. Posle podne brdsko-planinskim predelima na jugozapadu u Srbiji očekuje se razvoj oblačnosti,
Ponegde i lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren istočni i jugoistočni vetar. Minimalna temperatura od 14 do 22 stepena, maksimalna dnevna od 32 do 36 stepeni Celzijusovih. Narednih dana sunčano i tropski toplo, samo se ponegde u brdsko-planinskim predelima na jugozapadu očekuje lokalni razvoj oblačnosti. Maksimalna temperatura kreteće se od 33 do 39 stepeni. U nedelju i početkom sledeće sedmice ponegde čak i do 40. Poštovani gledalci, to bi bilo sve što je naša informativna redakcija pripremila u izdanju Infakta za četvrtak 16. jul. Hvala što ste i danas bili sa nama. Preporuka je da i ovo veče provedete uz naš program. Do gledanja, prijatno.